Program se realizuje s ciljem zapošljavanja, odnosno smanjenja broja osoba sa evidencije nezaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine i stvaranja uslova za jačanje konkurentnosti mladih osoba bez radnog iskustva kroz osposobljavanje za rad u struci i sticanje prvog radnog iskustva. Preraspodjelom finansijskih sredstava Federalnog zavoda za zapošljavanje u 2017. godini, službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona za ove namjene dodijeljena su sredstva u iznosu od 4 miliona i 300 konvertibilnih maraka. Program će biti realizovan na godišnjem nivou u tri dijela, a prvi dio javnog poziva objavljen je danas. Senad Muhamed Begović, direktor službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Federalni zavod za zapošljavanje zajedno sa kantonalnim službama kreće u realizaciju ovih aktivnih mjera zapošljavanja. To su prije svega oni programi koji su i prošle godine bili u opciji. Ove godine je nešto drugačiji sistem raspodjele ovih sredstava, tako da novina što se tiče tog dijela sredstava koje pripao Tuzlanskog kantonu, negde u iznosu od 4 miliona i 300 konvertibilnih maraka. Taj dio će ići tokom čitave godine, znači bit će raspodijeljen u tri dijela. Programom su obuhvaćeni projekti, prvo radno iskustvo, jačanje konkurentnosti na tržištu rada, vaučer za posao, periodično zapošljavanje i javni radovi. Poslodavcu se po ovom programu može odobriti sufinansiranje najviše 30 osoba sa evidencije nezaposlenih po kantonu. Prvo radno iskustvo koje je predviđeno za visoku stručnu spremu do godinu dana i srednja stručna sprema 6 mjeseci. To je program koji mi finansiramo tokom narednog perioda. Zatim imamo vaučer za posao, imamo sezonsko zapošljavanje i ove godine imamo, kao hajde kažem, novinu, javne radove koji su po nama dobro došli lokalnim zajednicama, vladinim i nevladinim organizacijama koji mogu da učestvuju. To su veoma dobri projekti i imamo ovaj program poseban, to je Start Up takozvani, to je za mali biznis, odnosno za naše obrtnike, naše male privrednike koji mogu također učestvovati. Tu je isto program koji predviđa određen dio troškova prilikom registracije malog biznisa. Mislim da je i on jedan od veoma uspješnih ovih programa, odnosno projekata koje mi svake godine provodimo. Kao što vam je poznato, mi kroz ove projekte finansiramo doprinose, poreze i doprinose ovih koji idu i jedan dio neto plati. Ovdje imaju olakšice što se tiče ženskog pola, 10% se dodaje ukoliko poslodavac prijavi ženu ili ratnog vojnog invalida ili demobilisanog borca, to su one kategorije socijalne. Iz godine u godinu za ovaj program vlada veliko interesovanje poslodavaca, što potvrđuje podatak da je samo nakon 1,5 sat objave skoro sav broj mjesta bio popunjen. Ostao je samo Start-up projekat koji obuhvata finansijsku podršku ličnih ideja, a na koji se nezaposlena osoba za učešće u programu prijavljuje putem linka na web portalu zavoda, tako što u elektronski obrazac prijave unosi lične podatke i podatke o poslovnoj ideji koju namjerava realizovati.